Početak izgradnje mosta na Savi kod Gradiške očekuje se do kraja 2018. godine, rečeno je nakon današnjeg sastanka delegacija Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Republika Srpska i Bosna i Hercegovina do sada su obezbijedile polovinu sredstava od ukupno potrebnih 64 miliona evra, izdata je ekološka dozvola i data saglasnost za građevinsku dozvolu. Hrvatska će 85% potrebnih sredstava za most koji je tvrde u listi prioriteta putne infrastrukture obezbijediti iz fondova Evropske unije. Imamo uvjeravanja sa hrvatske strane da će najvjerojatnije građevinska dozvola biti završena do proljeća iduće godine, tako da nam je to zadovoljstvo, ali u međuvremenu smo dogovorili da se formira i radna grupa koja bi radila na izradi tenderske dokumentacije. Zajedno smo usuglasili sve korake i ovaj operativni sastanak koji će biti 12.6. ovdje, ali s druge strane, što se tiče same spremnosti hrvatske vlade i želje i volje da se ovaj projekt što prije realizira, mi smo kroz program četvorogodišnjeg građenja cesta stavili najveći prioritet na ovaj projekt.